Polaznici usavršavanja međunarodnog kursa iz oblasti civilno-vojne saradnje su oficiri i podoficiri iz Vojske Srbije i oružanih snaga Azerbejdžana, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Italije, Sjedinjenih Američkih Država i Holandije, koji se bave poslovima civilno-vojne saradnje, kao i predstavnici civilnih institucija iz Republike Srbije. Oni su se tokom dvonedeljne obuke u kasarni Car Lazar osposobljavali za rad na različitim pozicijama u timovima i jedinicama civilno-vojne saradnje na taktičkom nivou i proširili znanje o aktivnostima civilnih organizacija u zonama multinacionalnih operacija. Organizator ovog kursa, međunarodnog kursa civilno-vojne saradnje, ovo je naše peto druženje i predstavljanje ovog kursa u carskom gradu Kruševcu, gde se sa polaznicima kurseva prolaze kroz teoretske i praktične sadržaje obuke u oblasti civilno-vojne saradnje. Napomenuo bih da se radi o međunarodnom kursu gde se pored predstavnika Republike Srbije učestvuju i polaznici iz stranih zemalja, Kraljevine Holandije, Republike Italije, Sjedinjenih Američkih Država, Bosne, Hercegovine, Bugarske i ove godine po prvi put i iz Republike Azerbejdžana. Tokom prvih pet dana teoretske obuke polaznici kursa su imali priliku da se upoznaju sa osnovama civilne vojne saradnje u Republici Srbiji, ali takođe kako je organizovano u stranim oružanim snagama, a u praktičnom delu smo u vežbovnim uslovima sprovodili potrebne sadržaje radi uvježbavanja organa civilno-vojne saradnje i jedinica za civilno-vojnu saradnju. Ova poseta gradskoj upravi grada Kruševca predstavlja jednu od teoretskih sadržaja kroz koje će se predstaviti saradnja grada Kruševca sa ustanovama jedinicama Ministarstva odbrane kao i jedinicama Vojske Srbije u garnizonu Kruševac. Ja bih se zahvalio još jednom prilikom domaćinima na njihovom dobrodošlici i prošlogodišnjem razumevanju i podršci u realizaciji ovoga kursa i nadam se da ćemo u narednom periodu nastaviti saradnju i podići na viši nivo. Praktičnu i teorijsku obuku realizovao je mešoviti instruktorski tim Vojske Srbije i oružanih snaga Italije, Sjedinjenih Američkih Država i Holandije, kao i gostujući predavači sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, Komesarijata za izbeglice i migracije i Crvenog krsta Srbije. Realizacija ovog međunarodnog usavršavanja pruža polaznicima osnovu za bolje razumevanje savremenih izazova u radu sa civilnim organizacijama u složenom operativnom okruženju, a ujedno i prilika da oficiri i podoficiri iz različitih zemalja razmene iskustva iz oblasti saradnje sa nevojnim strukturama. Grad Kruševac i Vojska Srbije tradicionalno imaju dobru saradnju, koja se pored ostalog ogleda u tome da je Kruševac po peti put domaćin značajnog međunarodnog kursa. Grad Kruševac je po peti put ove godine domaćin međunarodnog kursa civilno-vojne saradnje. Pored predstavnika, instruktora i polaznika kursa iz Republike Srbije, tu su gosti iz šest stranih zemalja koji zajedno sa našim predstavnicima unapređuju svoja znanja i aktivnosti u oblasti vojno-civilne saradnje. Kao i svih prethodnih godina, grad Kruševac zaista intenzivno radi na jačanju saradnje sa Vojskom Republike Srbije i Ministarstvom odbrane, što se i ogleda u krajnjoj liniji na postizanju sve većih rezultata i sve boljih aktivnosti baš na unapređenju civilno-vojne saradnje. Vojska Srbije i grad Kruševac tu saradnju realizuju kroz različite vežbe, učešće vojske u redovnim i vanrednim aktivnostima i saradnji sa stanovništvom, takođe učešće u različitim vežbama, ali i učešće vojske Republike Srbije u različitim manifestacijama koje organizuje grad Kruševac. Ono što nama preostaje kao lokalnoj samoupravi to je da i nadalje unapređujemo civilno-vojnu saradnju, da našim gostima poželimo da pored aktivnog vremena radnog koje provode u našem gradu upoznaju naš grad i ponesu najlepše utiske odavde i da obećamo da
ćemo i u narednim godinama činiti napore da se održavaju ovakvi skupovi i da ovakvi kursevi zaista nastave da unapređuju civilno-vojnu saradnju. Vojska Srbije ovaj kurs organizuje od 2008. godine, a do sada je po ovom modelu usavršavanja osposobljeno više od 400 polaznika iz Republike Srbije i 17 partnerskih zemalja iz regiona i sveta.